Pred Domom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine prema predloženom dnevnom redu danas su se trebali naći prijedlog zakona o sudu i Visokom sudskom tužilačkom vijeću. Uz glavnog pregovarača uslovi su za otvaranje pristupnih pregovora BiH sa Europskom unijom. Međutim, nakon 3 sata rasprave o dnevnom redu, sjednica je prekinuta jer nije bilo kvoruma. Izvještava Boris Gakić. Nova sjednica Doma naroda Bosne i Hercegovine i stare političke navike, nije bilo kvoruma za dalji rad. Uskratio ga je SNSD i klub Srba. Dakle, trojica delegata se nisu pojavila na nastavku zasjedanja. To je najavio Nikola Špirić, rekavši da ne žele sudjelovati u jednoj političkoj močvari u koju se pretvorio Dom naroda. Sve je zapelo na raspravi o dnevnom redu. Neki su tražili delegati da se dodatno uvrste pojedine tačke na dnevni red. Drugi su smatrali da je to sve uvod u jednu predizbornu kampanju. Sve se zaoštrilo u toj raspravi između Zlatka Miletića i Dragana Čovića, dakle delegata u klubu Hrvata, jednog nezavisnog delegata, drugog iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Miletić je optužio Čovića da je višestruki povratnik u kriminal, da je osumnjičen za ratne zločine, da je falsificirao svoju magistarsku diplomu. Sve je to opovrgao Dragan Čović, a za govornicu je potom izašao Špirić rekavši da ako se tako nastavi razgovarati u Domu naroda, da oni neće više biti dio ove sjednice, i to su učinili, nisu se vratili nakon pauze na zasjedanje. 4 sata se ljudi međusobno vrijeđaju, prave močvaru od Doma naroda, pričajući da žele njen napredak na evropskom putu. Jasno sam rekao i ponovo ponavljam, mi ne želimo da budemo dio te močvare. Činjenica je da klub Srba koji dolazi iz Republike Srpske neće da razmatra ove zakone, neće da ih razmatra, kamoli da ih usvoji. Dakle, i uskraćivanje kvoruma pa i danas ide u tom pravcu. 3 HDZ-ovca će dići ruku. Kad? Pa kad budemo imali kvorum. Znači, ako se pod izlikom evropskog puta i evropske opredjeljenosti stalno kroz zadnjih godinu dana nominiraju točke dnevnog reda za koje su unaprijed zna da neće proći, da li su te stranke opredjeljene za evropski put? Nisu. Mnogi su očekivali i u ovoj zgradi institucija Bosne i Hercegovine da se usvoji zakon prema kojem bi se povećale plate, primanja, osnovica zaposlenim u institucijama, državnim službenicima, policajcima, ali isto tako vojnicima, oficirima, oružanim snagama Bosne i Hercegovine. To se nije desilo, jednostavno do toga delegati nisu došli. Isto tako nije se došlo ni do tema europskih zakona koje čeka Brisel. Dakle, i dalje u Bosni i Hercegovini nije usvojen zakon o VSTV-u i sudu Bosne i Hercegovine. Boris Gagić, Euronews, Sarajevo.